Ni dve godine nakon što je Boško Branković napadnut na ulici dok je radio svoj posao, njegov napadač Milan Savatović nije osuđen. Savatović je snimatelju B92 polomio nogu dok je snimao protestni miting desničara organizovanog zbog hapšenja Radovana Karadžića. Poslednji glavni pretres održan je 29. oktobra, a naredna dva koja su zakazana nisu održana, jer se veštak nije odazivao. Umeđu vremenu suđenje je vraćeno na početak zbog promjene članova sudskog veća. I ne možemo da shvatimo da je skoro 6 meseci prošlo od prošlog do sadašnjeg glavnog pretresa. Naročito imajući u vidu da se pojedini atraktivni krivični, medijski atraktivni krivični predmeti započinjuju i okončavaju u periodu od 2 meseca. U Prvom osnovnom sudu nisu želeli da komentarišu činjenicu da ni posle 2 godine od napada Brankovića presuda nije doneta, kao ni poređenje sa suđenjem za napad na Velimira Ilića koje je završeno u roku od 2 meseca. Nije isto da li se u postupku, da li je jedan okrivljen ili je više okrivljenih lica, da li je predloženo saslušanje jednog, dva ili mnogo više svedoka, da li eventualno treba sprovesti neko veštačenje koje može biti i često i jeste složeno, te i ono iziskuje određeni vremenski period. Tako da dužina, kao što sam rekla, trajanja postupka zavisi od mnogih faktora i u nekim situacijama sud zaista i ne može da utiče, kao što je na primjer slučaj kada je u pitanju kompleksno veštačenje. Ni slučaj Vladimira Ješića koji je tužio Velimira Ilića, lidera Nove Srbije, zbog fizičkog napada na njega tokom intervjua 2003. godine nije manje zanimljiv. Iako je Iliću naloženo da plati skoro 9,5 miliona dinara na ime pretrpljenog straha, fizičkih i duševnih bolova nanetih zbog povrede časti i ugleda, Ješić taj novac nikada nije video. Zbog proceduralnih grešaka kao Ilićeve žalbe koja je podneta van svih rokova, čak 4 godine nakon presude, i ovo suđenje vraćeno je na početak, kaže Ješićev branilac. Sada kada pogledamo i šta je poruka posle presude prvostepene, gde se magistar Velimir Ilić pojavljuje kao oštećeni. Tu se presuda donosi u roku od 60 dana, maltene od samog događaja. Saznanje o tome da taj isti oštećeni niti je ikada gonjen, niti je posle 7 godina realizovana šteta koja je naneta oštećenom, govori očigledno o jednom diskriminatornom ponašanju. Velimir Ilić kaže da ni njega, ni njegovog advokata niko nije pozvao na bilo koje ročište sa Ješićem, pa je zbog toga proces vraćen na početak. On tvrdi da nije urgirao ni za ovo, ni za suđenje koje je protiv napadača na njega završeno za svega 2 meseca, već da je samo tražio zaštitu. Pa Ješić je mene utužio i ja sam oslobođen krivične odgovornosti. Ne tražio samo nadoknadu štete. To nije utužio onako kako valja. Naravno, ja sam se obratio ministarki pravde tražeći da se zaštitim i da proces bude regularan uz poziv koji ću dobiti. Ne, nisam urgirao, ja sam samo tražio zaštitu, jer nemoguće je da se održi proces i da se presudi, a da ja nisam dobio ni jednom poziv. Na istu nelogičnost u žurnosti suda ukazuje advokat Boška Brankovića. On navodi da je novo suđenje zakazano tek za 31. maj i po njemu to jasno pokazuje da postoji različit tretman između postupaka, okrivljenih i oštećenih. I to u zavisnosti od toga da li se radi o političaru ili običnom građaninu.